Bira se načelnik opštine i bira se 31 odbornik. Ja sam za vanredne izbore govorio ovdje, podržavali smo ta Dragana Jevtića i izgubili smo na Branju. Pošto smo sad opozicija i pošto je red da opozicija kritikuje vlast, prije te kritike ja ću da vas podsjetim šta smo mi ovdje uradili na čelu sa mnom u ovom Branju. Od bizarnih koljića i podjele placeva, od zbora na brdu i elektrifikacije naselja koje je koštalo 3 miliona maraka. Od zahvaljujući vašoj podršci prije 4 godine sa Budom Maćimovićem napravili smo mjesnu zajednicu Branjevo, ulica i ekonomija koja ima svoj pečat, svoj žiro račun i može ravnopravno da učestvuje sa ostalim selima u raspodjeli sredstava iz Republike, iz vlade i iz opštine. Ako neko misli da je to lagan posao, nije. Također smo posle izbora držali zbor i rekli smo da je vodosnadbijevanje sljedeće. 1.750.000 maraka je koštala voda na Branju.